evo nas u studiju. Prethodni snimak najavio je temu o kojoj ćemo pričati, fenomenalnu temu. Karate reprezentacija Bosne i Hercegovine se iz Gruzije vratila s Evropskog prvenstva za kadete, juniore i U12, koje je održano proteklog vikenda, a vratila se s obrazom, što bi rekli, sa 6 osvojenih medalja, od kojih su 4 zlatne. Jedna je sa nama ovdje u studiju. Kažu, ne valja se kititi tuđim perjem, ali ko će odoliti, a da ne proba kako mu stoji zlatna medalja sa jednog ovako važnog takmičenja. Sa nama u studiju, dragi gledatelji, Anes Bostandžić i Denis Muhović. Lijep pozdrav i dobrodošli. Lijep pozdrav, bolje vas naš. E, sad ja sam se malo zakitila, naravno, neću uvijek izvoli svoju nagradu s pravom osvojenu. Mnogo ste nas obradovali, zaista fenomenalan rezultat ste napravili. Evo ga, zlato za našeg Anesa. Kako se osjećaš? Osjećam se baš perfektno. Sad samog slijetanja sa aerodroma i cijele te populacije ljudi što su bila tamo i svi vam prilaze i čestite i osjećate se zaista, zaista nevjerovatno. Znate što ste postigli, znate koliko ste se trudili za ovu medalju i hvala Bogu, bitno je da je došla. Upravo tako. Denise, iz ovog uspjeha je zaista naporan trud i rad. Tako je. Karate sport u Bosni i Hercegovini u kontinuitetu postiže vrhunske rezultate i ovo nije slučajnost. Bosna i Hercegovina se po prvi put u istoriji bosansko-hercegovačkog karatea našla među 3 najbolje reprezentacije na evropskom prvenstvu. To je rezultat koji je zaista vrijedan divljenja, jer je iz jedne zemlje u kojoj nije uređen sistem sporta, u kojoj mnoge stvari nisu riješene, opet se napravio jedan kvalitetan ambijent unutar Saveza da klubovi i takmičari mogu vježbati karate na vrhunskom nivou, da mogu to demonstrirati i pokazati na velikim zvančnim takmičenjima i da mogu Bosnu i Hercegovinu svrstati tako visoko u samom vrhu evropskog karatea. Mi smo stvarno se potrudili da napravimo sve ono što je potrebno da bi naši takmičari bili u vrhunskoj formi, da bi predstavljali Bosnu i Hercegovinu na najbolji mogući način. A evo sad smo i vratili se ovdje i očekujemo da onako kako to ljudi znaju cijeniti u karate sportu i u svijetu, očekujemo da će to znati, cijeniti, uvažavati i na neki način nagraditi, dati dodatni motiv i satisfakciju ovim takmičarima da u budućnosti prave još bolje rezultate. Evo, u 11 je svečana preskonferencija o Olimpijskom komitetu u Zetri. Vidjet ćemo šta će reći, kakve će nagrade od naših zvaničnika stići. No, ne radi čovjek ovo sve radi nagrada. Ovo je ljubav, ovo je trud, ovo je odricanje veliko. Denis, imali razlike evo, kada si ti išao na ova takmičenja, osvajao nagrade i sada? Pa svakako da ima razlike. Karate sport je poprilično napredovao. Karate sport je jedna, odnosno svjetska karate organizacija koja je svoju organizaciju i strukturu spustila kako na evropski, tako na balkanski, pa evo i na državni nivo, jedan od najorganizovanijih sportova. Nekada smo mi imali rezultate, imali smo vrhunske i kvalitetne pojedince i ti pojedinci su se na nekim takmičenjima i pokazali, dokazali i napravili neki rezultat, ali danas mi u Bosni i Hercegovini imamo sistem. Danas mi kad krenemo na evropsko prvenstvo, rezultat nije slučajan. Ali ono što još nismo napravili, a moramo napraviti, moramo to vrednovati, jeste da u jednom sportu koji je možda, kada uzmemo u obzir najmasovniji sport u Bosni i Hercegovini. Sama ta masovnost daje i najveći broj takmičara. Iz te jedne masovnosti, stvara se kvalitet i nije lako uopšte steći statut reprezentativca. Kada sam se ja takmičio poslije rata, nas je bilo nekoliko. I nus pojava je bila, ukoliko je neko poprilično dobar takmičar, da će biti reprezentativac, imao je u tom momentu više prilika. Danas naši takmičari, uopšte da bi bili reprezentativci, prvo se moraju dobro namučiti u našoj državi, da bi postigli taj rezultat, postali prvaci države, da bi osvojili sve ono što je potrebno na osnovu pravilnika o bodovanju i vrednovanju za izbor reprezentativaca, jer mi smo uredili, napravili sistem. Ali ono što je najveći problem, što ovi rezultati, ako iza njih stoji jako puno, kako
strategije razvoja karate sporta u Bosni i Hercegovini tako jako puno truda, rada po klubovima, individualnog rada, takmičarima. U na kraju, evo, da nije uz dužno poštovanje nekoliko medija kao što je TV Sarajevo i ostali, mi u stvari ovi rezultati bi prošli nezapaženi. Nezapaženi. Nažalost, karate je diskriminiran u mnogim stvarima, pa evo uredbi o nagradi i finansiranju na nivou federacije. Naši takmičari koji osvoje medalju na evropskom prvenstvu ne mogu dobiti nagradu, iako kadet koji osvoji medalju može ići na olimpijadu mladih, isto kao takmičari iz tekvandoa i judoa, ali on neće dobiti nagradu. Na osnovu te uredbe, jer su se potrudili dušebrižnici da karate sklone iz tog sistema. I to je problem s kojim se mi borimo. Iskreno se nadamo da ćemo to riješiti, da ćemo uspjeti uticati na ljude i pokazati im da karate zaslužuje pažnju podjednako kao što zaslužuje naša zlatna lana Pudar, kao da zaslužuje Nedžad Kusić ili ostali sportovi, da i naši karatisti zaslužuju i pažnju i promociju i nagradu za ono što postižu. Ja opet kažem, ako uzmemo sve borilačke sportove u Bosni i Hercegovini, karate je masovniji od svih ostalih. Skupa. Zaista je i puno mladih dama se također odlučuje karateom baviti i ima nešto posebno u toj karate priči. Ana, se kako vaša karate priča kreće? Počnijem. Rado se uvijek volim pristati tog trenutka. Trener i ja smo bili komšije. Dobro. Mislim, i dan danas smo i prilikom jednog vraćanja sa posla, trener onako ovako u ovom izdanju, dijelo, kravata, sređen. Dolazi, a mi smo uvijek kod djeca volili da se igramo napolju ste. Prilazi nama, obično kako ste, šta ste, jeste dobro. Ja sam prema njemu, krenuo smo se nešto igrat i ja sam prema njemu krenuo par tehnika odraditi da mu pokažem. I on je rekao, neka te tu sačekaj. Otišao gore, uzeo kimono i pojas, stavio mi ga na prsa i rekao, večeras 7 sati trening, prva osnovna škola. Prepoznao je talent. Tako da danas, evo, 13 godina sam u tome i hvala Bogu pa je to uradio. Svaka čast. Nije vas obeshrabrila ni 2015. godina koja nije bila baš onako lijepa. Ma naravno da nije. Naravno da nije, mislim. To je jedan veliki dio mog života iza mene koji ne volim se rado sjećati, iskreno da vam kažem, ali samo gledam to pozitivnu stvar, gledam kako ću tim primjerom pokazati našoj djeci, našoj omladini da se sve može postići. Ako sam ja mogao postići tad, a doktori su rekli da neću moći pohodati, zašto ne bi vi pravi i zdravi mogli isto to postići? Svaka vam čast i velika je odgovornost i vaša dužnost da nam pričate stalno tu priču i da nas podsjećate koliko su u stvari moći u nama samima ako nešto iskreno želimo i volimo. Evo ga, zlatna medalja 2015. davno zaboravljena. Baš tako, baš tako. Svaka vam čast na tome. Evo, Denise, moramo konstatovati da mnogo više uspjeha imamo u individualnim sportovima nego u ovim kolektivnim. Zašto je to tako? Pa ja sam upravo rekao malo prije da je jako puno zavisi do organizacije, do ambijenta, do motiva. Nije motiv novac. Nije motiv novac definitivno. Da je motiv novac, Ronaldo bi davno prestao igrati fudbal. Mi imamo taj problem u kolektivnim sportovima gdje, nažalost, naši ti sportisti ne ostaju u Bosni i Hercegovini. Ja ću vam samo navesti jedan primjer. Evo, karate kluba Šampion, u kojem sam ja predsjednik i osnivač kluba. Nijedan naš vrhunski sportista nije otišao iz Bosne i Hercegovine. Svi oni sportisti koji su pravili vrhunske rezultate ostali su ovdje, školovali se, edukovali se na fakultetu sporta ili na nekom drugom fakultetu i svoje znanje koje su sticali u karateu danas prenose na drugi. I vi danas imate priliku da u Bosni i Hercegovini u karate sportu sa djecom radi najbolji sportisti. Najbolji treneri, školovani, educirani, pripremljeni, usavršeni, da svoje znanje koje su sticali kroz fakultet, kroz obrazovanje i kroz sport, vrhunski sport na vrhunskom nivou, prenose našoj djeci. Iz tog razloga i ta djeca dobijaju taj kvalitetan feedback, kvalitetnu naobrazbu, kvalitetno usvajaju određene motoričke radnje koje kasnije poruče rezultat. Nažalost, mi to nemamo u ostalim sportovima. Mi, nažalost, imamo ljudi u kolektivnim sportovima koji vode trenažne procese najmlađoj kategoriji gdje treba najbolji, najkvalitetniji, najstručniji trener, vode ljudi sa srednjom školom gdje je upitno njihovo poznavanje uopšte tog sporta. Znači,
Mi smo u karate sportu se potrudili da to dovedemo na jedan vrhunski nivo. Da najbolji ljudi, najbolji stručnjaci, najbolji treneri rade sa djecom. Da ta djeca ostanu i opstanu u tom sportu. Da sutra oni budu ti koji žele i teže ka tome da postignu vrhunske rezultate. I to se dešava u individualnim sportovima. Vi nećete vidjeti evo, u karateu nijednog vrhunskog sportista koji nije školovan, obrazovan, situiran, ostvaren u svakom mogućem smislu. Ali to se opet mi trudimo, bez obzira na podršku sredine, lokalne zajednice, kantona, državi, mi se trudimo da takvim sportistima obezbijedimo budućnost u tom sportu. Nažalost, nama se dešava da u fudbalu imamo vrhunskog fudbalera koji nakon prve povrede zapostavio je školovanje, jel se posvetio fudbalu, desila se povreda. Sljedeća scena, šta se nama dešava, mi tog sportistu vidimo kako nosi tacnu u nekom restoranu ili kafiću i onaj priča kako je nekad bio uspješan. Mi u karate sport smo se potrudili da naši sportisti ne dožive tu sudbinu. Prije svega što ih pravilno usmjeravamo od samog starta, pa evo i dajemo im podršku i motiv i pravimo strukturu, da infrastrukturu da oni mogu ostati tu i da mogu to znanje prenositi dalje. Dalje. Anesa, šta dalje? Koji su planovi? Šta se sada dešava? Na koje takmičenje izlazite? Ili će se sad malo sve smiriti da se slegnu utisci? Pa evo, odmaram još neki 5 dana, a poslije toga opet nastavljano punim gasom. Sam je sebi dao pauzu. Vidim ja da trener gleda ono, 5 dana. 15. mrta kovora putujemo u Antaliju, trener ja na Premier ligu. Imamo 4 Premier lige u ovoj godini. To je do prve polovice godine koji moramo ispoštovati, otići i prvo je to, poslije toga dolazi nam u maju Evropsko seniorsko prvenstvo i ako Bog da, to mi je glavni cilj da postignem ovo što sam sada postigao na U21 prvenstvo, da postignem i na seniorskom. Znam da mogu, znam da vrijedim i ako Bog da, mislim da će biti medalja. Ono što bih ja samo rekao kada je u pitanju nastavak sezone, znači u karate sportu, evo pričao sam o organizaciji. Došlo je do jako velikih promjena kada je u pitanju svjetski nivo i nastup takmičara na svjetskom prvenstvu. Danas je, mislim, donešena je odluka da u karate sportu mogu samo 32 najbolja takmičara nastupiti na svjetskom prvenstvu, što nije slučaj u ostalim borilačkim sportovima, jer svaki predstavnik države može učestvovati na svjetskom prvenstvu ukoliko on ostvari unutar svoje države neki kriterij da nastupa na svjetskom prvenstvu. U karateu u ovom momentu mogu nastupiti samo 32 najbolja takmičara uz veoma stroge kriterije. To su, ne znam, prva 3 takmičara sa kontinentalnih prvenstava, 5 takmičara sa svjetskog prvenstva prošlo koji su osvojili medalje i ranking lista koja je u ovom momentu najbitnija. Ta ranking lista, Anes je sa 18 godina završio na 5. poziciji, na 5. mjestu na svjetskoj rating listi u kategoriji seniori plus 84 kile. I to nama daje jednu sigurnost da će Anes na osnovu rankinga učestvovati na svim bitnim takmičenjima. Znači na mediteranskim igrama u okviru olimpijskog komiteta, na evropskim igrama u okviru olimpijskog komiteta, na svjetskim igrama u okviru olimpijskog komiteta, da će nastupiti na svjetskom prvenstvu gdje se traži toliki broj takmičara i da je jako bitno da on bude u vrhu svjetske ranking liste. Šta je potrebno da bi on bio u vrhu svjetske ranking liste jeste da učestvuje i postiže rezultate na premier ligama. To je svjetski kup u karateu i najjače takmičenje pored svjetskog prvenstva kada su u pitanju seniori. Mi smo u januaru mjesecu nastupali na premier ligu u Parizu i Anes je kao najmlađi takmičar na tom turniru ušao u finale pobjedivši evropske šampione, svjetske šampione u eliminacionom dijelu i u kvalifikacionom dijelu i plasirao se u finale Paris Opena. I to mu je dalo dodatne bodove koje ga je održalo na vrhu, ali mi moramo ove godine imati još 4 takva turnira. I jako puno će nam biti potrebno sredstava i te nekakve podrške kako bi uopšte imali predstavnika na svjetskom prvenstvu, imali predstavnika na svjetskim igrama, imali predstavnika na evropskim ili mediteranskim igrama. Ali mi, bez obzira, ja opet kažem, bez obzira na određene diskriminacije koje karate sport ima, mi ćemo uspjeti da obezbijedimo
sve ono što je potrebno Anesu da on učestvuje. Nećemo dozvoliti da jedan ovakav dijamant u karate sportu zbog finansijskih sredstava ne učestvuje na takva takmičenja. Ma kad ga sponzori vide ovako uspješnog i zgodnog, ja mislim da će se otimati za njega. Hvala puno tebe. Šalim se, ali, naravno. Ali vidite, kada imate ovakvog trenera, ne sekirate se za te stvari. Dobar ste ti, moram priznati, i uspjeh je definitivno zagarantovan. Hvala vam što ste odvojili vrijeme za nas. Evo, u 11 sati, kao što sam i rekla, konferencija za medije, Olimpijski komitet u Zetri, pratit ćemo i to. Naravno, puno uspjeh vam želim gdje god da krenete. Evo, čuli smo da je još dosta važnih takmičenja pred vama, ali vas dvojica kao dobar tim ćete sve to iznijeti na najbolji mogući način. Hvala vama što u kontinuitetu pratite naše rezultate. Iskreno se nadamo da ćemo i sa svih ovih ostalih takmičenja doći ovdje i upravo ovako kao što ste i sada uradili sa medaljom se okititi, kako bi definitivno pokazali i dokazali građanima Bosne i Hercegovine, kantona Sarajevo, da Bosna i Hercegovina ima dijamante koji su vrijedni pažnje i koji mogu Bosnu i Hercegovinu proslaviti na međunarodnom nivou. Definitivno ima. Hvala vam.